Vi znate da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem klanjao dženazu Abdullahu ibn Ubej ibn Selul, munafiku. Klanjao mu dženazu nakon sve što je rekao, što je rekao. Može li neko da zamisliti da je neko tako ukazao njegovoj supruzi? I on umre sutra i kaže, haj, ne moraš ti njemu klanjati dženazu, moj ti predvodi dženazu, nego ti stan u safi, samo doju na trećem rekja, ono, na trećem, posle trećeg tekbira, kažeš, ma, Allahum ikfir lahu, arhamhu, afi, afu anhu, ekrim nuzulehu, osijamu, dhalehu, uksilhu, bil maju, doviš mu za dženet i da mu u kaburu bude lijepo. I mogu ići, ali da ga proklinjem. Da ga proklinjem na dženazi, to mogu, na sve četiri tekbira. To da. A da ja njemu dovim za oprav, a poslanik dolazi i umotava ga u svoje džube. Skine svoje džube i umota ga u svoje džube. Stavi. Pa vallaj, nije tvoja žena i tvoje dijete, nije veći kada smo nafik od Abdullah ibn Ubej ibn Selula, nije veću grešku napravila od njega. A poslanik ga umota jer mu nije bilo zabranjeno. Omer je odmah pokazao sebe. Allahov poslanik kaže, njemu ćeš klanjati dženaza, on je to i to. Kaže, Omere, meni nije zabranjeno. Ali kaže Allahov poslanik, da si zaboravio. Kaže Omere, meni je rečeno, in te stagfir lehum. Eula te stagfir lehum. In te stagfir lehum seba'ine marraten, felej jagfir Allahu lehum. I 70 put kaže, da znam da ako im budem dobio više od 70 puta, će biti oprošteno, kaže, ja bi činio. Pa je nakon toga došlo, وَلَا تُصَلِّ عَلَىٰ أَحَدٍ مِنْهُمْ مَاتَ أَبَدًا وَلَا تَكُمْ عَلَىٰ كَبْرِ. Ne klanjaj više dženazu, nijednom od njih, znaš ko su munafici, nema više dženaze njima. Ali do prije zabrane, sve išlo svojim tokom. Pogledajte tog pristupa. Braćo, to nije bilo tek tako, desilo se Allaho poslani klanja ovo i da to bude zabilježeno kod Buhari, kod muslima u Sahihu i dalje muslimani svojim putem i munafike. Ovo je lekcija, ovo je ders muslimanima, kako se ponašati, kako se vladati. A najpreći, braćo, ko treba da bude počašćen ovom vrstom ahlaka, jesu naše porodice. I dok to ima u porodicama, bit će mir u porodicama. A grešaka je bilo i bit će. I prestupa je bilo i bit će. I tome se ne može u kraj stati, zato što smo ljudi. I zato što živimo u društvima gdje te ljudi postiču da budeš prestupnik, a niko te ne postiče da budeš pokornik, jel tako? I gdje je pohvalno biti nastran, a iznimno je i čudno biti ovaj normalan i biti u propisima, jel tako, dini i slično tome. I onda mi hoćemo da... Pa je ovo ponašanje poslanika sa osrme bilo, znači... prožimalo cijelu njegovu davu, od početka poslanstva do njegove smrti. Znači nije nikada prekidalo salatu rabbi wa salamu alaihi. Vi znate da je Enes služio 10 godina. Kaže, nikad mi nije, šta mislite braće, 10 godina ga služi, kaže, nikad mi nije rekao što si uradio, što nisi uradio. To je 10 godina, to nije mali period. I onda ne radi se, nije to supruga, kaže supruga, ipak žena treba je poštivati, treba dijete. Ovo je sluga, nije bio rob. To je majka njega dovela, jel tako? Ebu Talhina žena, dovela Enesa ibn Malika u Musulim i kaže, kaže u Neis, kaže nek te služi. Pa je bio sa njim. Čak kad bi bil na putu, kaže šejhul islam u svojim fetvama, kaže, pljuvačka od deve bi se slijevala po njegovim leđima. Koliko on hoda, između nogu deva hoda. Dok deva hoda, on trči između nogu i nije se odvajao od poslanika, nikada. I prenio od poslanika sunneta, znači koje nisu drugi ljudi vidjeli. Kaže, nikad mi nije, i kaže, kad bi me ukorile njegove žene, kaže, rekao, nemojte ga, kaže, dirati, kaže, da je bilo određeno, kaže, to bi bilo. Nije Allah odredio. Čime riješi problem, nije Allah odredio. I zato nas, uz veliko poštovanje, zapad u njihovom napretku tom, ome, dunjalučkom, ne mogu nas učiti zapadnjaci, bez obzira ko bili, kako treba čovjek da se ponaša, kulturi ponašanja, blagosti, rahmetu, milosti, tome nas ne treba učiti. Mi toga imamo za izvoz za cijelo čovječanstvo. U sunetu poslanika i u Allahovom kitabu. Za svakoga ima da poučimo druge kako treba. Neka nas pouče dunjalučkim ovim naukama, tamam fino.
Lijepo. To je korisno za nas jer mi smo tu zakazali, ali po pitanju morala, po pitanju ahlaka, po pitanju ovih vrijednosti, ne treba nam ni od koga nikakav, ni slovo, a ne ders. Ni slovo, jer toga imamo dovoljno. Samo problem je što smo mi prvi koji smo zahidi u pogledu toga. Suzdržavamo se prvi, pa onda i drugi nemaju nikakve, jel tako, onda i oni su još više suzdržani od nas kada je u pitanju, znači, moral muslimana i kada je u pitanju, znači, ove moralne vrijednosti. Tako da bi veliki broj tih problema, braćo, koji ima u porodicama među muslimanima, a ima ih, nažalost, ima ih i kod drugih, ali eto, mi pričamo o sebi zato što smo mi najpričiji da budemo, da imamo uzorite porodice, riješio bi se samo ovim jednim segmentom morala i čudi, a to je da u porodicama vlada blagost i nježnost i da čovjek pristupa, da nema kratak fitilj i da se ne pali na prvu. Samo tako. Da dođe da vidi šta je, kako je, zbog čega je, kako je bilo, koji je naj... Da sjede pa da prije nego što ukori da razmisli koji je najbolji način i metoda da riješi moj problem. Desilo se problem sa djetetom, sa ženom, nije bitno, došla punica, pa napravio se nekakav problem. Kako je najbolje da je to riješi? Možeš ući s vrata i kažeš, e, slušaj, Hanuma, tvoja mama u naredni 2 godine zabranjen ulazak. Ne može ni prići, ni u 300 metara ako vidimo oko stana, imat će problema. A možda ući sjest da vidiš šta je bilo, pa razmisliti. U kort se može uvijek, u naredni 7 dana, kad god riješiš problem, nije sporno. Da vidiš koji je najprimjerniji metod da ne napraviš, da ne dižeš prašinu, a da riješiš postojeći problem. Šta smeta? Šta smeta da se posavjetuješ s nekim? Šta smeta ponekad da se praviš da nisi ništa vidio? Sve se dešlo i ti kao da ne primjećuješ. Sve je to bio sunet poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. I zato imam Šafija rekao, kaže, najpametniji je čovjek onaj koji sve kuži, a pravi se da ništa ne primjećuje. Sve si skužio, ništa ulaziš, kao da ništa. I on zna, druga strana tamo, ona zna da si ti to primijetio i da si ti to vidio, međutim šutiš. To je, braćo, to su lekcije od tebe kao glave porodice. Time njima govoriš, pa i ja kada pogriješim, pravite se da to niste vidjeli. I na takav način bi se riješile, iako naravno, problemi bračni su raznorazni, razlozi tih problema su raznorazni, znači povodi su raznorazni. Međutim, ponekad rješenje može biti vezano za ovu blagost i za nježnost koja bi trebala da vlada u porodici među supružnicima. Jer bojim se da mi danas često ovako iz pitanja koja čujemo od muslimana kada postavljaju problemi koji imaju, da supružnici imam osjećaj da ponekad da su to dva ljuta neprijatelja koji nemaju mogućnost da se odvoje jedno od drugog. I onda samo jedno drugom traže mahane. Piše mu šta je radio i šta je radila. Ma defter, on posebno rokovnik ima, u kojoj njoj piše, I onda kad dođe, slušaj sad, saslušaj me, molim te. Imaj sabora 15 minuta. I onda njoj sroči sve unazad 3 godine šta je ona radila, šta je kazala. To nije put rješavanja problema. Ako se problem treba rješavati, treba ga rješavati usputno, jedan po jedan, ali to ti mi ne spominješ problem koji je bio prije četiri godine. I sad mi ga spominješ. To nije rješavanje problema. Pa, kažemo, čovjek ponekad može prešutati, može preći preko problema, ne može tražiti i najzad, sve što griješiš, ti praviš istu grešku, nemoj pregovarati ni svome djetetu, ni svojoj supruzi. Grešku koju činiš ti, nemoj njima pregovarati za istu grešku. To odmah se bude za pravilo. A najbolji način da se to ne čini jeste da ti svojim primjerom pokažeš da se tako nešto ne radi ili da se radi suprotno tome. To je najbolji način.